A od danas je pet gradova još zaključeno, među njima i opština Plužine. Ja se nadam da imamo na vezi predsjednika opštine Plužine, gospodina Momčila Bajegića, da vidimo kakva je situacija u Plužinama. Dobro jutro, gospodine Bajegiću. Dobro jutro. Pa evo i Plužine od danas pod ključem. Šta kažete? Pa evo ovih zadnjih dana i povećao se broj zaraženih u našoj opštini i ja mislim s razlogom su ove mjere uvedene. Nadamo se da će one da daju rezultata i da malo se narod previše opustio u odnosu na sve ovo što se dešava, pa mislim da je to doprinijelo da broj poraste. Kakva je situacija? Koliko se u Plužinama poštuju mjere? Rekli ste da je ovo dobra odluka, dakle možemo da naslutimo da se nije i baš vodilo računa. Pa manje se vodilo računa u odnosu na prošlu godinu, ono kada je početak bio i skoro čitavu godinu prethodnu, dosta je disciplinovan narod bio, ali u zadnje vrijeme ipak je došlo do opuštanja i posebno oko odlazaka i dolazaka sa strane. Ja mislim da je ovdje najviše uzrokovalo povećanje broja ljudi koji dolaze na posao sa strane iz Nikšića prvenstveno. I to kolektivno putovanje doprinijelo je da se broj poveća. Pretpostavljam da ste kao opština i pomogli lokalne ugostitelje. U kojoj mjeri je to bilo i da li će pomoći im i dalje biti potrebna? U kakvom su stanju? Pa kod nas skoro svi lokalni objekti su zatvoreni bili i prije ove odluke, bilo je tu par objekata koje su radili ove kafići, a ovi ostali restorani svi su zbog malog broja koji dolaze u ovome periodu, oni su bili i zatvoreni. Mi smo prošle godine donijeli odluku bili i u skladu sa tom odlukom izlazili smo u susret svim ovim koji se bavili ugostiteljstvom i ove godine ćemo sigurno da na narednoj sjednici da donesemo neke odluke sa kojima ćemo ići da prvenstveno da se pomoć da ovim najugroženijim i privrednicima i pojedincima. Da. Gospodine Bajegiću, vi ste opština u koju dolaze turisti, je li? Naročito tokom ljetnih mjeseci, što zbog prirode, što naravno i oni koji prolaze kroz Plužine. Šta očekujete? Da li mislite da ćete imati ovu sezonu? Pa stvarno je u 19. godine je bilo onaj rekordan broj turista do sad koji je bio na području naše opštine. Prošle godine je bilo zatišje zbog korone i očekujem da se narod zamori od svega ovoga i nadamo se da će ova godina da bude ipak mnogo bolja i da će dosta turista da bude kod nas. Hvala. Posebno ova planina i ovo malo da se narod... Da, da uživamo u lijepoj prirodi i svježem vazduhu. Da, da. Hvala vam mnogo što ste izdvojili vrijeme za Boje jutra i nadamo se da će situacija u Plužinama biti bolja. Hvala i vama i ja se nadam.